Pozdrav odabrani, šta ima s vama Mađarsko slavlje. Evo, znam da nisam ispunio svoje obećanje da ću napraviti vlog prijašnji, prije 2 tjedna, prije tjedan dana, ali eto, stvari su mi se nekako zvezale i nisam stizao napraviti dobar vlog. Počeo bi pa bi stao, zašto to nisam napravio? Zato što sam imao za preurediti cijeli stan. Napokon sam ga preuredio, imam još neke male sitnice koje moram napraviti, ali to ćemo kasnije. I napokon snimam ovaj video, puno sam sretan zbog toga. Šta se događa u mom životu je da jednostavno počeo sam raditi u kinu, ujutro radim sa klijentima, te mislim naći jedan prihod izvora, tako da pokušavam stvoriti neku financijsku sigurnost da bi mogu što bolje sadržaj kasnije emitirati, jer ukoliko nema novaca, vlogovi ne mogu biti kreativni, ne mogu vam pokazati sve ono što želim. Imam puno stvari besplatnih i stvarno uživam u njima i volim način života koji živim, ali volim i vama davati što bolji materijal. Imam odlične ideje za koje je potreban novac, tako da danas, kroz ovaj mali intro, nastavlja se o motivaciju dana, o motivacijskoj rečenici, da sve stvari koje čekaš će doći. Početak godine, većina vas zna kako je meni bilo da jednostavno u životu sam mislio da je kraj. Znači, bio sam u Austriji, trebao sam dobiti radnu dozvolu, vratio sam se ovdje, čekao radnu dozvolu, nisam dobio radnu dozvolu, gledam onako, potrošio sam svojih 3 mjeseca života da dobijem tu radnu dozvolu koju na kraju nisam dobio. I bilo mi je jako žao, bilo mi je jako teško, jer sam ostao bez prihoda, ostao sam opet ovdje, što na kraju u svemu se postavila dobra stvar, jer jako puno sam sazrio, to mi se jako sviđa. Znate, u životu jednostavno ne vidite neke stvari, no kasnije vam budu jasne. Sretan sam i zadovoljan sam, događa se još puno stvari, no to vam ne mogu reći, ali saznaćete sigurno. Ja sam na početku godine rekao kako će ovo moja biti godina, kako će ovo biti najbolja godina u mom životu. A godina je počela tako loše da je to nevjerojatno. No sada, što više se bliži godini kraj, meni je ova godina sve ljepša i ljepša i stvarno mislim da je najljepša godina u mom životu. Jako puno stvari se promijenilo, jako puno stvari sam naučio. Ja čekam da vidim onda završetak godine kako će biti. Jer stvarno vjerujem da će biti moja godina, sve se napokon počelo odvijati. Kako je ljeto završava, tako se više i više boljih stvari se događa u mom životu. Stvarno sam sretan i zadovoljan, te nadam se da ću sada u ponedjeljak ili utorak ili srijedu objaviti vlog koji će biti stvarno za vas najbolji. Ovo je jedan kratki video, tako da uživajte, budite mi veseli, nasmijani, budite mi odabrani, radite ono što želite, ono što volite, napredujte prema tvojim ciljevima i vidimo se sljedeći put. Ajde,